Sada Romero dolazi do ove lopte, prilika za Aktobe i Aktobe vodi sa 3-1, ipak to je Džairo u 93. minuti. Pogodio je rezervista Džairo za vodstvo Aktobea od 3-1 i vodstvo u ukupnom skoru od 3-2. Lijep pogodak koji je postigao Džairo, nažalost, u mrežu Sarajeva za vodstvo Aktobea od 3-1. Prebacuje Romero tu loptu, spavao je Soldo, ukrao mu je Džairo ovu loptu, šutirao i pogodio za vodstvo Aktobea od 3-1 na našem najvećem stadionu. Lijep pogodak Džaira u 93. minuti za rezultat koji Aktobe vodi u drugo kolo kvalifikacija za konferenciju.